Poslanica SDS-a u predstavničkom domu državnog parlamenta Aleksandra Pandurović upozorila je na kriminalno ponašanje aktualne vlasti u Republici Srpskoj. Ona je rekla da je u tehničkom remontnom zavodu u Bratuncu ukradeno 2 tone bronze, te da je tu fabriku naoružanja kupila kompanija iz Johannesburga uz saglasnost vlade i Narodne skupštine Republike Srpske kako bi iz nje izvukla novac. Firma iz Johannesburga koja je kupila tehničko-remontni zavod Bratunac se obavezala da će za 136 radnika isplatiti plate za posljednjih 13 godina. Te obaveze nisu izmirene do danas, a računi zavoda su blokirani. Na prijave radnika o kriminalnim aktivnostima, kaže Pandurović, MUP Republike Srpske nije reagovao. Puške su prodavane iz remontnog tehničkog zavoda po cijeni od 7 maraka kao stare i zarđale, a riječ je o novim i neupotrebljavanim puškama i još uvijek u remontnom zavodu ima 16.000 takvih pušaka. Također, postavljamo pitanje šta radi u remontnom tehničkom zavodu 30.000 pušaka firme Scout koje se i sad tamo nalaze. Pandurović tvrdi da je na asfaltiranju puta Drinjača-Skelani ukradeno 25 miliona konvertibilnih maraka, te da je SDS 2008. godine zbog toga podnio prijavu okružnom tužilaštvu Bijeljina, napominjući da i taj predmet nije riješen do danas. Pandurevićeva je kritikovala izjavu premijerke Republike Srpske Željke Cvijanović da radnici preduzeća Energoinvest rasklopna oprema u istočnom Sarajevu nisu više briga vlade ovog entiteta. Vlada je istjerala te radnike na ulicu, pa mi pitamo premijerku. Šta je sa pokretnom imovinom Raupa, mašinama vrijednim 3 milijone maraka, kome su one poklonjene i da li su naplaćene? Šta je sa licencom, tehnologijom, intelektualnom svojinom, pravima, autorskim pravima Raupa? Osim toga, Pandurević je zatražila od Komisije Republike Srpske za istraživanje ratnih zločina da priloži dokaze da je do sada nešto uradila, jer kako kaže Pandurević, 100.000 maraka su utrošene na njen rad koji se danas 20 godina nakon rata ne vidi.